120 sekundi televizije Banat. Centar za socijalni rad Vršac u saradnji sa lokalnom samoupravom i ove godine realizuje program pomoć deci maturantima lošijeg materijalnog stanja sa dobro ostvarenim školskim rezultatima. Pomoć će dobiti 10 osnovaca sa teritorije grada i okolnih naseljenih mesta, 4 maturanta srednjih škola i 1 maturant škole za osnovno i srednje obrazovanje Jelena Varjaški. Svi oni dobijaju pomoć u iznosu od 10.000 dinara, novac mogu da podignu od 18. juna u pošti i poštanskoj štedionici. Raspisan je konkurs za prijem učenika za smeštaj i ishranu u narednoj školskoj godini za dom učenika srednjih škola Vršac. Rok za podnošenje prijave sa potrebnom dokumentacijom za prvu raspodelu je od 1. do 12. jula, radnim danima i subotom od 8 do 13 časova. Centar za mentalno zdravlje specijalne bolnice za psihijatrijske bolesti dr. Slavo Ljubakalović u Vršcu nastavlja obeležavanje juna meseca mentalnog zdravlja. U utorak 18. juna od 18 časova Centar za mentalno zdravlje organizuje još jednu u nizu radionice za sve građane, a ovoga puta tema je anksioznost. Kulturni centar Vršac u saradnji sa Udruženjem Krajišnika Srbije i Udruženjem građana izbeglih i prognanih lica Božur iz Vršca sutra od 18 časova u galeriji Doma vojske organizuje izložbu Srpska krajina kroz vijekove, 13 vijekova istorije Srbije na prostoru Slavonije, Dalmacije i Hrvatske. Autor izložbe je Milojko Budimir. Sutra od 19 časova u salonu kod Porte udruženje Tačka susretanja priređuje Vinski susret 2, koji vodi diplomirani tehnolog prehrambene industrije Vesna Međo. Ovoga puta biće predstavljena porodična vinarija Selekta, a za muzičke pasaže biće zaduženi profesori klavira Teodora Nađ i Aleksandar Đorđević. Grad Vršac obaveštava sportske organizacije da je potrebno da do 1. jula dostave svoje godišnje programe kojima se zadovoljavaju potrebe i interesi građana Vršca u oblasti sporta za 2025. godinu. Kompletan tekst obaveštenja i obrasci mogu se preuzeti sa internet portala grada. Danas na severu Srbije pretežno sunčano i toplo, u ostalim krajevima promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 14 do 20, najviša dnevno od 30 do 33 stepena. Stotinu 20 sekundi televizije Banat.